Judo klub Panter ovogodišnji je organizator međunarodnog turnira u judo u koji se, s obzirom na veliki broj prijavljenih učesnika, klubova i država, može s pravom svrstati u najbrojnije i najbolje takmičenje u regionu. Na osnovu rezultata u prethodnom periodu, judo klub Panter je postao pravi ambasador grada Bijeljine i Republike Srpske, kako u zemlji, tako i u inostranstvu. Potvrda toga je i ovaj međunarodni turnir koji se drugi put organizuje u našem gradu i po čemu je grad Bijeljina postaje prepoznatljiv na judo karti čitave Republike Srpske, Bosne i Hercegovine, regiona i Evrope. Ljubitelji judoa moći će da uživaju u vrhunskim borbama i sportskom događaju koji će svojim prisutom uveličati gospodin Nemanja Majdov, koji će biti specijalni gost i promoter turnira Trofej Pantera judo. Sportski direktor judo kluba Panter Vladimir Đokić ističe da je jako teško bilo organizovati turnir. Trebalo je obezbijediti sredstva za sve, a više od 200 učesnika smjestiti u Bijeljini. Bez obzira na to, ne žale se i ponosni su, jer sa prijateljima iz Bugarske održavaju dobar timski odnos. Takmičenje će biti od 6-7 godina, mi to zovemo poletarci, za dječake i djevojčice, starije poletarce, zatim mlađe pionire, mlađe pionirke, starije pionire, starije pionirke, kadete i kadetkinje. Znači, to je ukupno 10 uzrasnih kategorija za muškarce i za žene i u svakoj uzrasnoj kategoriji ima po 10 težinskih, znači ukupno 90 nekih kategorija će biti na takmičenju. Prema riječima predsjednika judo kluba Panter, želje im je da na ovaj način motivišu omladinu, da treniraju, rastu i razvijaju se u ovoj plemenitoj disciplini i sportu. Iz kluba obećavaju dobru atmosferu na turniru, a svim takmičarima žele sreću i uspjeh.